Hvala Isus i Marija, ja sam Petar Buljan, voditelj slaničkog tima zajednice Božja pobjeda. Zadovoljstvo mi je što vas mogu pozvati na veliki humanitarni koncert duhovne glazbe koji će se održati 11. studenog u Splitu u dvorani Gripe. Budite s nama u slavljenju Gospodina i svojim dolaskom pomozimo one kojima je pomoć potrebna. Vidimo se. Gospodine.